Veliko mi je zadovoljstvo da i ove godine možemo da prisustvujemo seriji šahovskih turnira za djecu i mlade. Gambit Banja Luka Grand Prix od ove godine, nadam se i na mnoga ja ljeta, što kažu. Ponovo sa Nemanjom razgovaramo o ovoj sjajnoj igri koja je uzela maha i koja eto, ide i ove godine, rekao bih, korak naprijed, korak više, čak šta više, zar ne Nemanja? Pa upravo tako, ove godine pravimo jako velike iskorake i evo mogu slobodno reći ovaj peti turnir po redu, odnosno peti Gambit Grand Prix Banja Luka je međunarodni turnir. Imali smo dva gosta koja su iz drugih država. Jedan je naš drugar kojeg smo upoznali na međunarodnom turniru u Sloveniji na Bledu. Došao je iz Njemačke, inače Poljak. Specijalno je došao da odigra turnir i da posjeti Banja Luku, što nam je izuzetno veliko zadovoljstvo da šahisti, mladi šahisti i van naših, da kažem, van našeg govornog područja prate turnire i aktivnosti Gambita, a također veliko zadovoljstvo je što imamo i mladog studenta iz Namibije koji je na Mašinskom fakultetu u Banja Luci i koji je ovaj peti Grand Prix i osvojio. Dakle, mnogo lijepih stvari se dešava. Primijetio sam i neke osvajače iz prošle godine koji su onako pokazivali izuzetan kvalitet. Ove godine jedan od njih čak nije ni ušao u top 3, što znači da ovaj turnir ide i korak naprijed kada je kvalitet u pitanju. Pa to svakako, iz turnira u turnir mijenjaju se i pobjednici turnira. U generalnom plasmanu vodeći na tabeli je Stanković Dragan, koji ovaj današnji turnir, na ovom današnjem turniru je osvojio drugo mjesto, već ima i nekoliko osvojenih turnira, tako da do kraja serije će biti veoma neizvjesno. 2019. donosi 19 turnira. Upravo tako, prošle godine je to bilo 18 turnira u 2018. Ove godine nastavljamo taj niz s tim da imamo tu jednu suštinsku razliku, a to je da 9 turnira organizujemo za djecu, za polaznike škole Šaha Gambit, a 9 turnira za mlade i pobjednici i jednih i drugih turnira će se na kraju u 19. Super Grand Prixu susresti i tu ćemo dobiti apsolutnog šampiona. Biće to jako zanimljivo. Ako ništa, volio bih da budem na toj samoj završnici, da uživam zajedno sa tim najmlađima i ovim nešto starijim šahistima i da podijelimo to zadovoljstvo druženja uz ovu sjajnu igru, koja, evo, vidimo da među mladima i onim najmlađima zaista je i dalje jako popularna, iako negdje na marginama, kada su u pitanju vijesti, informacije koje dolaze do javnosti. S tim se i ti problemom dosta suočavaš kada je u pitanju organizacije ovih turnira. Nije lako šah da živi u ovim našim krajevima, iako je, rekao, već jako popularan. Pa upravo tako, nažalost, ove godine za naše turnire nismo uspjeli obezbijediti generalnog sponzora, tako da borimo se i snalazimo se koliko je to moguće da ipak obezbijedimo nagradni fond i novčane nagrade, pobjednici dobijaju medalje i diplome, šampion naravno pehar. Nestajemo, serija turnira se nastavlja i bit će završena onako kako je planirano, tom, da kažem, bit će završena 19. Gambit Super Grand Prix i svakako iduće godine 20 turnira u 2020. Ova sjajna serija šahovskih turnira svakako je jedan od najznačajnijih proizvoda Centra za unapređenje šaha Gambit iz Banja Luke, a sigurno nije jedino. Mnogo toga ti imaš na pameti, mnogo toga želiš da ostvariš, pa evo podijeli sa nama neke od informacija šta je to što nas još očekuje do kraja 2019. godine. Svakako jako veliki broj aktivnosti se tiče djece i polaznika naše škole Šaha Gambit koja je u septembru mjesecu krenula sa drugim ciklusom. Imali smo već jednu jako interesantnu manifestaciju, a to su bili ekipni porodični mečevi
gdje smo imali znači jedan od roditelja ili neko od familije i naš polaznik škole šaha su činili jedan tim, bilo je ukupno 10 timova i tu smo imali tu manifestaciju na velikim šahovima, na otvorenom u Šipragama, gdje se inače održava veliki međunarodni šahovski turnir. Ono što svakako još slijedi za djecu jeste druga po redu porodična simultanka, gdje ćemo opet u tom timskom duhu imati meč protiv trenera, odnosno svi ti timovi će zajedno se nadmetati u šahovskoj simultanci protiv trenera. I također djecu će očekivati do kraja godine i jedan prijateljski susret u inostranstvu. Znači pravimo naredne korake, želimo da naši najbolji mladi šahisti odmjere snage i sa klubovima iz regiona, tako da ćemo to svakako realizovati do kraja godine. To su neki planovi koji su dakle ispred tebe, ispred Gambita i svih članova Gambita, posebno onih najmlađih. Moramo malo pogledati unazad. Dosta toga se dešavalo od ove serije šahovskih turnira u 2018. godini, pokretanja škole šaha. Prvi rezultati se i vide, bio si na jednom velikom takmičenju sa svojim takmičarem. Pa upravo tako, naša ponajbolja polaznica škole šaha, Jona Aranđelović-Rakas, ove godine nakon nepunih 8 mjeseci učenja uopšte šaha plasirala se na evropsko prvenstvo u Slovačkoj. Tamo smo u avgustu mjesecu uspjeli otići i jedno jako, jako značajno iskustvo prije svega za Jonu, ali svakako i pokazatelj da u relativnom kratkom roku uspjeli smo napraviti i prve rezultate, a nadam se da će ih već tokom iduće godine biti još mnogo više. Hvala. Hvala.